Poštovani gledaoci, pratit ćete meč osmog kola prve lige Srbije u fudbalu, utakmica na stadionu Čikadača u Kragujevcu između domaćeg Radničkog i ekipe Zlatibora i Čajetine. Radnički pre ovog meča šesti na tabeli, Zlatibor drugi, tako da možemo slobodno reći da je ovo jedan od derbija ovog osmog kola prve lige Srbije. Početak utakmice na stadionu Čikadača, evo sastava timova. Ekipa Zlatibora nastupa u sledećem sastavu, na golu je Dalibor Divac, 6 Stevan Radulović, 7 Dragan Pavlović, 8 Aleksa Vujić, 9 Dejan Vidić, 10 Milan Jokić, 11 Vladimir Ćirović, 20 Vladimir Petrović, 23 Bogdan Miličić, 26 Nemanja Anđelković i sa brojem 30 Aleksandar Dagačević. Kapitan ekipe je golman Divac, a trener ekipe je Predrag Stanović, bivši trener Kragujevačkog Radničkog. Evo i sastava Radničkog, na golu je Lazar Ričević, 4 Filip Markišić, 5 Milan Ilić koji se vratio u ekipu Radničkog i preuzeo kapitensku traku, 7 Tomislav Todorović, 10 Jovan Lukić, povratnik takođe u startnu postavu Radničkog, 11 Mile Vujasin, 13 Aleksa Todorović, 15 Lazar Petrović, 17 Aleksandar Varjačić, još jedan povratnik, 18 Đorđe Maksimović i sa brojem 24 Stevan Kovačević. To je dakle sastav za koji se opredelio trener Radničkog Darko Tešović. Meč sudi Marko Ivković iz Valjeva, pomažemo Marko Đuričić iz Loznice, Milorad Jovanović i Stanko Ostraćanin iz Kraljeva. Radnički u svojoj tradicionalnoj crvenoj opremi, Zlatibor u beloj, evo sada naleta Radničkog, prvi šut na gol Zlatibora, gdje je to Đorđe Maksimović. Radnički ne baš efikasan u prvih 7 kola prvenstva, tako da još se čekuje da prorade napadači kragujevačkog tima. Među njima je naravno i Đorđe Maksimović koji je malo čas prvi zapretio gostima. Rekao sam već da je Zlatibor drugi na tabeli, ekipa koja je prošle sezone izborila plasman u drugi stepen takmičenja u ovu ligu i najavila možda visoke ambicije u ovom takmičenju. Evo novog naleta Radničkog, Markišić je krenuo napred, trojici igrača Zlatibora, pored njega tu i Maksimović koji je došao do lopte, intervencija Radulovića i bit će to aut za Radnički. Nešto bolji početak domaćeg tima. Evo možda prilike za centaršut, učinio je to Todorović, izblokiran, odnosno bio to je Varičić. Propustio je nekoliko utakmica Aleksandar Varjačić, ali evo sada ponovo ga gledamo u startnoj postavi Radničkog. Imao je neugodnu povredu primicača. Nadamo se da je sada potpuno spreman Varjačić. Evo sada prilike za Radnički, nema gola. Kakva šansa! Već u četvrtom minutu velika za Radnički, posle kornera velika gužva pred golom Zlatibora, ali ostaje 0-0. Radnički je dobro počeo meč. Za sada ništa nismo videli od ekipe Zlatibora, koja je druga na tabeli, ima 5 pobjeda. Po jedan remi i poraz. Ekipa iz Čajetine. Radnički po 3 pobjede poraze i jedna remi. Izgubio loptu Tomislav Todorović, ali nakon toga greška igrača Zlatibora. Biće to aut za kragujevački tim. Aleksa Todorović
je poslao loptu napred, bori se tamo u Jasin, ipak uspešni Radulović. Evo možda prilike za Zlatibor, ipak dosta igrača Radničkog oko Matića. Dobar odbrani Laze Petrović, sjajna igra štoper Radničkog na startu sezone. Ali biće to aut za gostujuće igrače. Miličić će ubaciti loptu u igru. Intervencija Kovačevića. Ponovo Miličić. Vujić je vratio loptu nazad. Zatim Jokić. Pavlović pokušava, uspe da centrira. Miličić šutira. Na kraju korner za ekipu Zlatibora. Zlatibor u seriji od tri uzastopne pobede. Radnički u prošlom kolu, to je bio treći poraz u prvenstvu. Dobar centaršut, ali i dobra intervencija odbrane Radničkog. Petrović izbacio loptu napred. Ponovo aut za ekipu Zlatibora, koja je prošle sezone igrala u Srpskoj ligi, osvojila prvo mesto i izborila plasman u prvoj ligi Srbije. Vidić Dragačević, komedni igrač iz Zlatibora, pored leve out linije, ali izgubili su loptu. Evo prilike za Radnički da uzvrati. Lopta ka Maksimoviću, usamljen je Maksimović. Ko će biti brži, ipak na kraju golman Zlatibora, Divac, dolazi do lopte. Teče sedmi minut meča na stadionu u Kragujevcu. Radnički Zlatibor 0-0, u prilikama 1-0 za Radnički. Ljute se tamo pored out linije na svoje igrače, trener Zlatibora Predrag Stanović. Kažem, on je bio na klupi Radničkog i to veoma kratko u sezoni 2013-2014. kada se Radnički borio za opstanak u Superligi. Tada je zamenio Radmila Ivančevića i bio je dosta kratko na klupi Radničkog, samo 5 utakmica. Posle trećeg poraza Radničkog u 4 utakmice napustio je klub. Nakon toga, sećate se verovatno, došao je Dragoljub Bekvalac, koji je uspeo da te sezone izbori opstanak sa Radničkim. Opstanak u Superligi. Aleksa Todorović je došao do lopte, ali bit će to aut za Zlatibor. Greške odbrane Radničkog, može biti opasno, Jokić šutira, nema gola. Evo prve prilike za goste. U 9. minutu pokuša Jokića, ali sve mu je prethodila greška Markišića pred golom Radničkog. Sve se dobro završilo po domaćina u ovoj situaciji. Jedan u šansama za sada, u golima 0-0 i dalje. Počet reče 10. minut utakmice, evo sada naleta Radničkog, Tomislav Todorović šutira. Ipak slab je to šut bio za golmana Divca. Ostaje dakle 0-0.
Markišić je igrao rukom, tako da će lopta pripasti ekipi Zlatibora. Evo Jokića. Nije uspeo tamo Vujić. Maksimović ponovo uzvraća Radnički, ali dosta igrača Zlatibora pred golom na svog golmana. I rukom je ponovo igrao jedan igrač Radničkog, Maksimović. Lopta za ekipu Zlatibora. Kovačević. Reši mladi Kovačević. Jokić ka visokom Vidiću, a golman Radničkog Rajičević nije želao ništa da rizikuje, izbaci loptu u aut. Pomalo konfuzna igra na obe strane u ovim trenucima. Nekoliko grešaka. Miličić. Trojica igrača Radničkog pored njega, dobro se snašao tamo Aleksa Todorović, kome će pripasti lopta ipak Radničkom. Lopta kod najboljeg streca Vujasina, evo sada mladog Kovačevića. Trener Radničkog Darko Tešović ponovo nije mogao da računa sve igrače. Gotovo iz svake utakmice po neki igrač Radničkog izađe sa povredom, tako da od početka prvenstva Radnički gotovo da nije ni na jednom meču nastupio u kompletnom sastavu i u istom sastavu. Evo novog napada Radničkog. Lopta kod Lukića, tražio je Kovačevića koji se ubacivao, ipak intervencija odbrane Zlatibora, evo sada Vujasina, traži Tomislav Todorovića, dobro se snašao Todorović, evo Kovačevića, šut, suviše slabo, do lopte dolazi Lukić, Varičić, i dalje traje napad Radničkog, dobar centar šut, evo prilike, preskočila lopta tamo Tomislava Todorovića, ubaci se sada i Aleksa Todorović, Tomislav Todorović centrira, intervencija odbrane Zlatibora i dalje napad Radničkog, ponovo Tomislav Todorović, Kovačević, ponovo ka Todoroviću, na kraju otklonjena opasnost pred golom Zlatibora. Ali Radnički ponovo plete mrežu oko gola Zlatibora, lopta kod Kovačevića, Aleksa Todorović, pa ponovo Kovačević. Vujasin. Najbolji strelac Radničkog sa tri pogotka. Izveden je slobodan udarac, ponovo intervencija odbrane Zlatibora. Pominje tamo sudija Marko Iković iz Valjeva, jednog igrača ekipe Zlatibora, čini mi se da je Jokić u pitanju, jedan od najiskusnijih igrača u gostujućoj ekipi. Biće nastavljena igra. Lopta ka Maksimoviću. Biće to novi aut za Radnički. Počeo teče 15. minut utakmice na stadionu u Kragujevcu i dalje nema gola u meču 8. kola Prve lige Srbije. Evo Tomislav Todorović je ponovo šutira na gol, bit će to korner za domaći tim.
zakačio neko od igrača Zlatibora loptu. I evo nove prilike za Radnički, odmah odlaze tamo visoki štoperi Milan Ilić i Lazar Petrović. Intervencija Vidića. Visokog centrafora Zlatibora. 1,96 m visok Vidić. Evo Vidića. Pobegla mi lopta, Markišić je tamo, ali greši. Markišić žele da upusti Varjačića, ali prejak pas Markišića, koji očigledno nije dovoljno koncentrisan na početku ovog meča. Setimo se samo one prilike za goste kada je Markišić pogrešio pred golom Radničkog i omogućio Jokiću da ugrozi gol domaćina. Vidić, kombinu igrači iz Zlatibora. Evo sada šuta na gol, ali traljav šut, bio je to Petrović. Raičević izbacio loptu na sredinu terena, tamo je napravljen prekršaj nad Vujasinom. Ponovo sudija opominje jednog igrača Zlatibora, čini mi se da je to Radulović. Snažni štoper ekipe iz Čajetine. Druga lopta kao Jasino, ipak prejako, izrčao je Divac i došao do lopte. Sada gosti kreću u novi napad. A Petrovića, dosta igrača Radničkog pored njega, nije mogao ništa više da uradi. Miličić, Pavlović, krenuo napred Pavlović, dobar dribling, na kraju ipak oduzimam loptu Kovačević, evo sada Tomislava Todorovića, sjajan prodor brzog napadača Radničkog, još jedan dobar potez, evo sada Vujasina, prilika za šut, šuter Vujasin, pečka. Oduševljenje na stadionu Kragujevcu. Naravno, publika voli ovakve poteze, ali zaista sjajna akcija najprije Todorovića, koji je omogućio Vujasinu da se namesti na udarac i da dobro šutira, ali videli ste, lopta je pogodila prečku. Dakle, u 18. minutu Radnički je ponovo zapretio. Ovog puta preko najboljeg strelca za sada Vujasina, koji je postigao 3 gola u prethodnih 7 utakmica. Dva jedan u prilikama za Radnički, ali u golovima i dalje 0-0. Sada napad Radničkog po desnoj strani terena, evo lopte ka Maksimoviću. Na kraju izbacio igrač iz Zlatibora loptu out. Lukić je sada centrirao, ali dosta loše. Lopta je završila u gol autu. Thank you.
Teče 20. minut meča na stadionu u Kragujevcu, Radnički Zlatibor 0-0. Dobro se zagradio tamo Aleksa Todorović, bit će to aut za Radnički. Lopta ka Maksimoviću. Trenci Radulovića. Evo ponovo Jasina. Još jedan šut, ovog puta dosta lošije nego malo to sali, naravno. Dobija aplauz Vujasi nakon izvinjenja sa igračima i publici. Ostaje na travi jedan igrač Zlatibora. Sudija Marko Iković iz Valjeva ne prekida igru, ali nastavlja meč Jokić. Loše ispucavanje golmana Divca, aut za Radnički. Ponovo lopta ka Maksimoviću, ponovo je tamo bio Anđelković koji izbaci loptu van terena. Čuju se sada i navijači Radničkog. Evo sada Vujasina pokušao da iznadi korner, čini mi se, ipak i dalje lopta kod Vujasina. Aleksa Todorović, dobar centar šut. Anđelković je intervenisao. Nakon toga Miličić izbacio loptu daleko napred. Vidić se tamo bori sa Milanom Milićem, koji je na kraju izbacio loptu van terena. Ovo je premijerna utakmica 8. kola Prve lige Srbije. Pored meča u Kragujevcu igra se i u Inđiji, gde domaći tim koji se nalazi na vrhu tabele igra sa ekipom Bečeja. Možda je termin meča uticao na nešto slabiju posetu na stadionu u Kragujevcu, ali Radnički i ovom meču ima podršku navijača i rekao bih dela publike koji redovno prati mečeve ovde na zapadnoj tribini stadiona. Sredina prvog poluvremena. Izgubili su loptu igrači Radničkog. Evo sada Anđelkovića koji vraća loptu kapitenu Daliboru Divcu, golmanu ekipe Zlatibora. Lopta ka Dejanu Vidiću, bori se tamo Vidić sa Lazarom Petrovićem. Duel dvojice snažnih igrača, ali bit će to udarac iz ugla za goste. Odmah odlazi tamo Jokić. Milan Jokić, jedan od najiskusnijih igrača Zlatibora, iako ima samo 23 godine, počeo je karijeru u Crvenoj zvezdi. Evo sada opasnosti po gola Radničkog, istračao je tamo Rajičević, nije došlo do lopte, ali nije uspeo ni Radulović da loptu sprovede u gol Radničkog. Pao je malo tempo utakmice nakon onih prilika i dobrih akcija Radničkog. Ostaje na travi jedan igrač Radničkog, reč je o mladom Kovačeviću, koji će nastaviti ipak meč nakon
razgovora sa sudijom, a igrači Zlatibora vraćaju loptu Kragujevčanima. Rejičević gleda raspored saigrača, lopta na kraju ka Tomislavu Todoroviću, ovo je odmah glavom napred, ali intervencija Radulovića. Nije uspio tamo da dođe lopte Petrović. Evo sada Varjačića, koji je oboren i bit će to slobodan udarac za Radnički. Evo nove prilike za Vujasina, uputi dobar centaršut pred gol Zlatibora. Dobar centaršut, intervencija Anđelkovića. Odnosno bio je to ponovo centarfor Dejan Vidić, evo sada Petrovića. Sada može biti opasno, lopta ka Vidiću, a ipak u opsedu je bio Dejan Vidić. Fudbaler koji je rođen u Kragujevcu i koji je igrao u kragujevačkim klubovima. Evo sada nove greške. Evo Vidića, opasno je, dosta prostora, opasno je sada, ali u opsedu je bio jedan igrač Zlatibora. Da li je to Petrović, ne vidimo odavde. Dakle, propala je ova akcija gostujuće ekipe, a bilo je zaista opasno. Ćirović sa Aleksom Todorovićem, koji je uspešniji. Dobro se zagradio Aleksa Todorović. Međutim, poslao je loptu samo do Jokića, ali greši igrači Zlatibora i bit će to gol out. Zlatibor je jedini poraz doživio na svom terenu, što je interesantno. Iako je dobro počela ekipa iz Čajetine prvenstvo, u trećem kolu je doživjela poraz pomalo neočekivano na svom terenu od Beče, bilo je 2-1 za goste. Evo sada lopte ka Maksimoviću, duel sa Anđelkovićem koji izbaci loptu van terena. Udarac u gol za Radnički i nova prilika da se ugrozi gol gostujuće ekipe. Pored lopte Tomislav Todorović, ljubimac kragujevačke publike. Dobar centaršut, uspe tamo da dođe do lopte Lazar Petrović, ali nije uspeo da je sprovede u gol. Ostaje dakle 0-0 i ističe polako 29. minut meča na stadionu Kragujevcu. Miličić ka Vujiću. Dolazi do lopte Vujić. Pavlović uspe da centrira, ali dosta slabo. Na kraju ipak lopta odlazi van terena i bit će to sada korner za goste, za ekipu Zlatibora.
Miličić izvodi udarac iz ugla, sada ga užva pred golom Radničkog. Opasno je bilo, šut na kraju Ćirovića, međutim dosta slabo je šutirao Vladimir Ćirović, koji je malo čas imao priliku, ali kao što ste videli, bio je u ofsidu. Ćirović ima 30 godina, uglavnom je igrao u klubovima srpsko ligašima, poput FAP-a, Jedinstvo Puteva, Zvižde iz Kučeva, Mačve, Mihajlovca, Istog iz Požege. Novi nalet Zlatibora, ipak lopta dolazi do Radulovića. Greši igrači Radničkog. Vujić, pa Petrović. I dalje Petrović. Evo sada možda prilike za centaršut. Dobra intervencija odbrane Radničkog. Još jedan centaršut, ali ovog puta intervencija golmana Rajčevića. Radnički u prošlom kolu nastupio bez Milana Ilića, koji je u Beogradu protiv Sinđelića bio odsutan zbog žutih kartona, ali odmah se osetilo i ovom meču da je odbrana Radničkog dosta čvršća sa njim u odbrani. Evo sada opasnosti, evo šanse, evo gola. 1-0 za ekipu Zlatibora, pomalo neočekivano, s obzirom da je lopta dosta dugo putovala. A čini mi se da je Vidić postigao pogodak. Dakle, od 32. minuta Zlatibor vodi na stadionu Kragujevcu sa 1-0. Precizna akcija gostujuće ekipe. Centaršut Vujića, na pravom mestu je bio visoki Dejan Vidić. I od 32. minuta Zlatibor vodi sa 1-0. Stadion. Komentariše. 25 godina ima Dejan Vidić, koji je rođen u Kragujevcu, igrao je za Napredak iz Markovca, za Pobedu iz Beloševca i za ekipu Karađorđa iz Topola. Ovo je druga sezona u ekipi iz Čajetine. Vidjet ćemo koliko će ovaj pogodak uticati na dalji tok meča i na igru pre svega domaćeg tima. Nastavljena utakmica, evo sad Jokića, intervencija Lukića. Kovačević je bio tamo, sasmetao malo Markišiću. Dragačević. Velika borba na sredini terena, na kraju lopta dolazi do Miličića. Evo sad Jokića. Vujić. Dobar potez Vujića. Prekrenuo napred. Vidić. Spetljao se Vidić. Iskoristio je to Lazar Petrović. Evo sada Bujasina. Kovačević. Ima dosta prostora Kovačević da krene napred. Tomislav Todorović. Ponovo Jasin. Traži Lukića. Namešta se suviše Lukić. Evo sada nove greške domaćih igrača. Ćirović je došao do lopte. Ide napred Ćirović.
Centar šut Palovića na drugoj stativi, beža da lopta od njega, na kraju lak posao za odbranu domaćina Kovačević, Vujasin, malo je skočila lopta, ipak lopta i dalje kod Vujasina, Markišić, dobar potez Markišića, biće to slobodan udarac za Radnički, ranije je zaustavio igru sudija Ivković. Kovačević, lopta sada na desnu stranu terena, tamo je Varjačić. Greška Varjačića. Evo sada Petrović, ali pobegla mu je lopta, a od Radnički 35 minuta igre na stadionu Kragujevcu. Radnički Zlatibor 0-1. Evo sad Varjačića, dosta prostora za njega. Varjačić, prilika za šut, da li će to učiniti Todorović? Spetljao se Todorović, evo šuta, ali pored gola. Možda je mogao i Varjačić ranije da uputi šut na gol. Nakon toga udarac Todorovića, zakačila lopta nekog od igrača Zlatibora i biće to korner za Kragujevčane. Evo sad prilika za Kovačevića, šut izblokiran Kovačević. Uzvaće i gosti, Vujić, veoma dobar sa loptom Vujić, ipak tamo je bio Markišić. Ponovo Radnički dolazi do lopte, Vujasin pa Markišić. I dalje Markišić, bit će ovo prekršaj, možda žuti karton. Start sleđe jednog igrača Zlatibora. Nema žutog kartona. Ali dobra pozicija za Radnički. Možda je mogao sudija Juković da pokaže žuti karton. Dragačeviću. Ali kažem, dobra pozicija za Radnički da dođe do izjednačenja. Skraćeni korner. Može Vujasin da šutiri na gol Zlatibora. Vujasin šutira, boksuje Divac. Sada Kovačević ponovo vraća loptu pred gol Zlatibora. Intervencija odbrane gostujuće ekipe. Ponovo Kovačević, prikaz za centaršut. Ubačena lopta, na kraju intervencija kapitena Zlatibor Divca. Skupio je tamo loptu Petrović. I rukom je video to sudija, naravno Ivković, bio je blizu, rukom je igrao Markišić. Lopta za goste. Ponovo gosti organizuju napad. Radulović. Uklizao je tamo u Jasen. Biće to out za goste. Ponovo Radnički dolazi do lopte. Lukić traži Maksimovića, ali oprezan golman Divac. 30 godina ima golman Zlatibora.
branio je za Slogu iz Kraljeva, za FAP iz Priboja, Srem iz Sremske Mitrovice, Slobodu iz Užica, Loznicu i Jasenicu iz Smederevske Palanke. A iz Slobodi iz Užice je došao u ekipu Zlatibora. Evo novog naleta Radničkog, Tomislav Todorović ponovo šutira iskusa, ali pored gola. Pet minuta do kraja prvog poluvremena, meča osmog kola Prve lige Srbije. U Kragujevcu Radnički i Zlatibor 0-1. Vidić je postigao za sada jedini pogodak na utakmici. Segrača, na kraju lopta ka Lukiću, ali ponovo je istrčao Divac i intervenisao. Ponovo Radnički ne uspeva da napravi dobru akciju, dođe do prilike za gol i to je onaj problem sa kojim se suočava ovaj tim, dakle, možda nedostatak iskusnih napadača. Milan Ilić je izbacio loptu van terena, možda i bez razloga, ima i druga rešenja kapitan Radničkog. Završnica prvog poluvremena. Zlatibor vodi, zato se mnogo i ne žuri igračima u belim dresovima. Evo možda nove prilike, ipak je pobegla lopta, čini mi se tamo Petroviću i bit će to goal out. Ne slaže se Petrovića odlukom sudija. Sada Aleksa Todorović šalje loptu na polovinu Zlatibora, tamo je bio Radulović, Ćirović. Šutira Ćirović, ali dosta traljavo i neprecizno. Evo sada žuta kartona za Petrovića zbog onog prigovora maločas kada mu je pobegla lopta u gol out. Smatra Petrović da su sudije pogrešile, da nisu dobro videle. Usledili su prigovori i dobio je žuti karton igrač Zlatibora. Palović je došao do lopte, a Divac izbacio van terena. Teče 44. minut, završnica prvog poluvremena. Nije bilo dužih prekida, tako da možemo očekivati da ne bude i sudijske nadoknade u prvom delu meča. U prvom poluvremenu videli smo dve dobre prilike na obe strane, ali gosti su uspeli da realizuju jednu za razliku od Trgovečana i da dođu do prednosti. Evo sada Ćirovića. Dragačević. Ćirović, zatim Vujić. Radulović. Lopta sada kod Jokića. Ponovo Ćirović. Petrović. Sad on ima priliku da šutira, učinio je to, bilo je opasno. Ostaje 1-0 za ekipu Zlatibora.
Anđelković je izbacio loptu u aut, gleda na svoj časovnik sudija Ivković. Možda i posljednja akcija u prvom poluvremenu, Vujasin šalje loptu ka Varečiću, pod njega je Petrović. Krenuo je napred Varečić, dvojica igrača Zlatibora pored njega, uspio da centrira, ali nema tamo igrača Radničkog. I on trenutku u kraju prvog poluvremena, dakle, Zlatibor je iskoristio jednu od dve prilike u prvom delu meča i došao do prednosti pogotkom Vidića u 32. minutu.